Dobar dan. Na današnjem predavanju ćemo malo uvežbati okside koje smo naučili na prethodnom predavanju, na taj način što ćemo na osnovu naziva oksida zaključiti kako će nastati. Prvi primer je sumpor 4 oksid. Sumpor 4 oksid je oksid sumpora, što znači da će dva reaktanta biti sumpor i kiseonik. Spomenula sam na prethodnom predavanju da kada imamo nemetale sumpor, fosfor i ugljenik, njih predstavljamo samo simbolima, dok ostale nemetale predstavljamo sa indeksom 2. Nastaje sumpor 4 oksid. Koja će biti formula sumpor 4 oksida? Sumpor 4 oksid je sačinjen od atoma sumpora i atoma kiseonika. Valenca kiseonika je stalna, iznosi uvek 2. Sumpor nema stalnu valencu, ali na osnovu naziva zaključujemo da je valenca 4 i napišemo rimsko 4. Pronađemo najmanji zajednički sadržalac za ova dva broja, za 4 i 2 je 4 i delimo. 4 podeljeno sa 4 je 1, 4 podeljeno sa 2 je 2. Prema tome, formula sumpor 4 oksida je SO2 i zatim treba izjednačiti jednačinu. Levo imamo jedan atom sumpora, desno takođe 1, levo imamo 2 atoma kiseonika, desno 2, prema tome ova jednačina je već izjednačena. Sledeći primer, želimo da napišemo dobijanje magnezijum oksida. Magnezijum oksid je oksid jednog metala, prema tome metal magnezijum. Ako imamo metal, metal predstavljamo samo simbolom. Magnezijum, samo simbol Mg bez indeksa, reaguje sa kiseonikom, pri čemu nastaje oksid magnezijuma. Hajmo da formiramo formulu. Sačinjen je oksid od atoma magnezijuma i atoma kiseonika. Valenca kiseonika je 2. Magnezijum proverite u tablici, metal koji se nalazi u drugoj grupi i ima uvek valencu 2. Najmanji zajednički za 2 i 2 je 2. 2 podeljeno sa 2 je 1. 2 podeljeno sa 2 je 1, što znači da je formula magnezijum oksida MgO. Sada ćemo da izjednačimo. Levo imamo 2 atoma kiseonika, desno 1, već smo radili, napišemo koeficijent 2. 2 puta 1 je 2. Imamo i 2 atoma magnezijuma, znači 2 puta 1, množimo koeficijent puta indeks. 2 puta 1, 2 atoma magnezijuma i ovde napišemo koeficijent 2. Treći primer, želimo da napišemo dobijanje azot trioksida. Hajmo da formiramo formulu. Sačinjen je od atoma azota i atoma kiseonika. Valenca kiseonika je 2, valenca azota je promenljiva, u ovom oksidu iznosi 3, napišemo valenca 3, najmanji zajednički je 6, 6 podeljeno sa 3 je 2, 6 podeljeno sa 2 je 3. Azot 3 oksid treba da nastaje u reakciji između azota, azot je nemetal, predstavljamo ga uvek kao dvoatomni molekul, plus drugi reaktant je uvek kiseonik kada nastaje oksid u reakciji oksidacije i znači nastaje N2O3. Zatim izjednačavamo. Levo imamo 2 atoma kiseonika, desno 3. Kada imamo ovakvu situaciju, nađemo najmanji zajednički za te brojeve. Za 2 i 3 NZS je 6. Znači, razmislimo koji koeficijent treba da napišemo koji će pomnožen sa 2 dati 6. To je koeficijent 3. 3 puta 2 je 6. Isto razmišljamo i kod proizvoda. Koji broj pomnožen sa 3 će dati 6? To je 2, znači koeficijent je 2. Kada imamo ujedinjenje, znači kada elementi nisu razdvojeni znakom plus, onda se koeficijent odnosi na sve elemente u tom jedinjenju. Ovaj koeficijent 2 se odnosi i na atome azota. Isto, 2 puta 2, 4, prema tome ovde ćemo staviti koeficijent 2, 2 puta 2 je 4. Kalcijum oksid. Četvrti primer. Kalcijum oksid. Kalcijum je metal, simbol Ca,
oksid znači da je drugi element kiseonik. Valenca kiseonika je 2. Kalcijum je metal koji se nalazi u drugoj grupi, isto kao i magnezijum, i ima stalnu valencu 2. Najmanji zajednički za valence 2 i 2 je 2. 2 podeljeno sa 2 je 1, indeks 1 koji se ne piše. 2 podeljeno sa 2 1 takođe ne pišemo. Prema tome, kalcijum reaguje sa kiseonikom. Kalcijum je metal, predstavljamo ga samo simbolom. Nastaje kalcijum oksid, CaO, i zatim izjednačavamo. Levo imamo 2 atoma kiseonika, desno imamo 1, već sam pričala da ne smemo ovde pisati dvojku ili bilo neki drugi broj, znači indekse ne smemo menjati, ali smemo da napišemo ispred formule koeficijent 2 i sad imamo 2 puta 1, 2 atoma kiseonika. Koeficijent 2 se odnosi na kalcijum jer ih ne razdvaja plus, imamo 2 atoma kalcijuma i zato ćemo ovde napisati koeficijent 2. Bakar 2 oksid. Bakar je metal, simbol bakra Cu. Oksid znači da je drugi element kiseonik. Valenca kiseonika je 2. Bakar ima u ovom oksidu valencu 2. Napisat ćemo da je valenca 2. Najmanji zajednički za 2 i 2 je 2. 2 podeljeno sa 2 je 1. 2 podeljeno sa 2 je 1. Prvi reaktant je bakar, s obzirom na to da je bakar metal, predstavljamo ga samo simbolom, plus kiseonik, nastaje CuO, bakar 2 oksid i sada ćemo izjednačiti. Levo imamo 2 atoma kiseonika, desno 1, napisat ćemo koeficijent 2 koji se odnosi i na atome bakra, 2 puta 1 je 2, koeficijent 2 ispred simbola bakra. Gvožđe, tri oksid. Formulu smo već naučili na prethodnom predavanju kako se formira, hajmo da se podsjetimo. Simbol gvožđa Fe, simbol kiseonika O. Valenca kiseonika uvek 2, valenca gvožđa nije stalna, u ovom oksidu iznosi 3. Najmanji zajednički za 3 i 2 je 6. 6 podeljeno sa 3 je 2, 6 podeljeno sa 2 je 3. Gvožđe reaguje sa kiseonikom. Gvožđe je metal, predstavljamo ga samo simbolom, kiseonik je uvek O2, dvoatomni molekul, nastaje gvožđe 3 oksid, formula Fe2O3 i zatim izjednačavamo. Levo imamo 2 atoma kiseonika, desno 3. Kada imamo takvu situaciju, uvek pronađemo najmanji zajednički, za 2 i 3 je 6. Ovde ćemo napisati koeficijent 3, 3 puta 2 je 6, a ispred formule proizvoda koeficijent 2, 2 puta 3, 6. Izjednačili smo atome kiseonika. Koeficijent 2 se odnosi na atome gvožđa. Množimo 2 puta 2. Znači da imamo 4 atoma gvožđa i zbog toga ćemo ovde napisati koeficijent 4. Želimo da napišemo dobijanje aluminijum oksida. Aluminijum oksid sačinjen od 2 elementa, aluminijuma, simbol Al i kiseonika. Kiseonik uvek valencu 2 ima, aluminijum je metal koji se nalazi u 13. grupi i ima uvek stalnu valencu nepromenljivu, a to je 3. Najmanji zajednički za 3 i 2 je 6, 6 podeljeno sa 3 je 2, 6 podeljeno sa 2 je 3. Aluminijum, metal, predstavljamo ga samo simbolom, reaguje sa kiseonikom, pri čemu nastaje aluminijum oksid. Samo da vas podsjetim, znači ukoliko element ima stalnu valencu, kao što je na primjer aluminijum, u nazivu oksida se ne piše kolika je njegova valenca. Zatim izjednačavamo. Levo imamo 2 atoma kiseonika, desno 3, najmanji zajednički za ova dva broja, za 2 i 3 je 6, zato ovde pišemo 3, koeficijent 3 puta 2 je 6, a ispred oksida ćemo napisati koeficijent 2, 2 puta 3 je 6. Koeficijent 2 množi i broj atoma aluminijuma, znači 2 puta 2 je 4.
litijum oksid. Litijum je metal koji se nalazi u prvoj grupi periodnog sistema i ima simbol Li. Valenca kiseonika je 2, litijum, isto kao i natrijum i kalijum, metal prve grupe, znači da ima valencu 1, uvek stalnu, zbog toga ne pišemo u nazivu kolika je. Najmanji zajednički sadržalac za 1 i 2 je 2. 2 podeljeno sa 1 je 2, 2 podeljeno sa 2 je 1. Litijum, metal, predstavljamo samo simbolom, znači Li, plus kiseonik, nastaće litijum oksid, formula Li2O i sada izjednačavamo. Levo imamo 2 atoma kiseonika, desno 1, zato ćemo ovde napisati koeficijent 2. 2 puta 1 je 2. Koeficijent 2 se odnosi na litijum, znači 2 puta 2, 4 i zato ovde napišemo koeficijent 4 jer je 4 puta 1, 4. Sumpor 6 oksid. Već zaključujemo da sumpor nema stalnu valencu, s obzirom na to da u nazivu stoji, piše kolika je njegova valenca. Koja će biti formula sumpor 6 oksida? Imamo sumpor, imamo kiseonik, valenca kiseonika je 2, valenca sumpora u ovom oksidu je 6, znači zaključujemo na osnovu naziva. Najmanji zajednički sadržalac za 6 i 2 je 6. 6 podeljeno sa 6 je 1, 6 podeljeno sa 2 je 3. Kod sumpor 6 oksida vodimo računa, ne možemo ga dobiti na ovaj način. Znači ovo je sada pogrešno. Kako bismo pretpostavili? Sumpor reaguje sa kiseonikom, pri čemu nastaje sumpor 6 oksid. I kada bismo izjednačili ovu jednačinu, to bi bilo matematički ispravno, međutim nije hemijski ispravno. Sumpor 6 oksid se ne dobija u direktnoj sintezi sumpora i kiseonika, već se dobija na sledeći način. Sumpor reaguje sa kiseonikom, to je u redu, međutim, nikada ne nastaje odmah sumpor 6 oksid, nego uvek nastane sumpor 4 oksid. Ova jednačina je inače i izjednačena, a zatim taj sumpor 4 oksid koji smo dobili u prvoj reakciji prepišemo i na njega dodajemo još kiseonika. Tek sada u ovoj reakciji nastaje sumpor 6 oksid. Već sam objašnjavala kako se izjednačavaju ovakve jednačine u okviru predavanja hemijske jednačine, tako da sada neću to detaljno objašnjavati. Šta ćemo da uradimo? Takođe možemo razmišljati na sledeći način. Tamo gde imamo neparan broj atoma kiseonika bi trebalo da napravimo da bude paran, da nam bude lakše da izjednačimo, a možemo i preko onoga kako sam objašnjavala 1/2 pa množimo celu jednačinu sa 2. Znači možemo ovde staviti koeficijent 2, tako da sada imamo 2 puta 1, 2 atoma sumpora, zbog toga ćemo i ovde napisati koeficijent 2. Izjednačili smo atome sumpora, da proverimo atome kiseonika. 2 puta 2, 4, plus 2, 6. I ovde 2 puta 3, 6. U slučaju da ste zaboravili, da vas podsjetim na koji način dolazimo do ovih koeficijenata 2, znači imamo jednačinu SO2 plus O2, nastaje SO3. Levo od strelice imamo 3 atoma kiseonika, desno bi trebalo takođe da imamo 3. Zato ovde napišemo 1/2, jer nam 1/2 ili 0,5 svejedno pomnoženo sa 2 daje 1 atom kiseonika. Mi ovde sada imamo 1 atom kiseonika plus ova 2, to je ukupno 3. Da ne bismo ovu jednačinu ovako ostavili, jer koeficijent ne može da bude ni razlomak ni decimala, moramo celu jednačinu da pomnožimo sa 2. Prepišemo jednačinu SO2 plus O2 nastaje SO3. I šta znači, da vas podsjetim, množenje jednačine sa 2? To znači da ove brojeve ispred formula, koeficijente množimo sa 2, a ne indekse, ne male ove brojeve koji su iza simbola. Znači ovde je koeficijent 1. 1 puta 2 je 2. To je ova dvojka koju sam napisala. Zatim, 1/2 puta 2 je 1. Koeficijent 1 se ne piše. I 1 puta 2 je 2. Koeficijent 2, to je ova dvojka.
I poslednji primjer sličan prethodnom. Želimo da napišemo reakciju dobijanja ugljenik 4 oksida ali reakciju u kojoj učestvuje ugljenik 2 oksid, formula CO i kiseonik. Već sam pokazala do sada da ugljenik 4 oksid CO2 formula, jer je valenca ugljenika 4, pa nađemo najmanji zajednički, dođemo do formule. Možemo dobiti u reakciji C plus O2 nastaje CO2, međutim može se dobiti i na drugi način gde ugljenik 2 oksid reaguje sa kiseonikom, pri čemu nastaje ugljenik 4 oksid. Po istom principu kako sam ovde objašnjavala, izjednačavamo ovu hemijsku jednačinu. Desno imamo 2 atoma kiseonika, trebalo bi da i levo imamo 2, ispred molekula kiseonika ćemo napisati 1/2 i celu jednačinu pomnožiti sa 2. Kada pomnožimo celu jednačinu sa 2, prepišemo sve formule, CO plus O2 nastaje CO2, a zatim koeficijente množimo sa 2. Koeficijent 1 puta 2, to je 2. Zatim, 1/2 puta 2 je samo 1, jedinicu ne pišemo, nastaje 1 puta 2 je 2, tako da na ovaj način izjednačavamo hemijske jednačine kada imamo neparan broj atoma levo ili desno od strelice.